Dobro večer, poštovani gledalci. Ovo su novosti Srpske radio televizije. Crna Gora je primjer da država ne treba da bude igračka i da ljudi koji je vode ne smiju tako da je tretiraju, izjavio je za sputnik predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. On je u novogodišnjem intervju, koji će u cijelosti biti emitovan u subotu, rekao i da Crnu Goru ne treba porediti sa Srbijom, koja ima svoje interese, prava i vijekovna prijateljstva. Crna Gora izabrala put članstva u Europskoj uniji i NATO-u, ali i otvorene sukobe i nesporazume sa svima sa kojima su te organizacije u sukobu. Znači članstvo bez identiteta i samostalnosti, rekao je srpski predsjednik. Prema njegovim riječima, za razliku od Crne Gore, Srbija sve vrijeme pokazuje da nije takva država i da sa njom ne mogu da se igraju. Srbija pokazuje da ima svoje interese, prava vijekovna prijateljstva i da ne može ni Rusija da nam kaže od sada ste neprijatelji Evropske unije, niti Evropska unija može da nam kaže da nam je Rusija neprijatelj. Mi to nećemo, kategoričani Nikolić. Predsjednik Srbija rekao i da ne želi da se miješa u unutrašnje odnose u Crnoj Gori, ali je izrazio zabrinutost za sudbinu srpskog naroda i Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori. Na Cetinji je održana otvorena sjednica vlade sa koje je premijer Milo Đukanović poručio da je ova godina najznačajnija za Crnogorsku državu od obnove nezavisnosti prije svega zbog, kako je rekao, poziva za članstvo u NATO. Prelazna vlada politički je ultimatum i trik opozicije da na vlast dođe bez izbora na što vlada neće pristati, poručuje premijer Milo Đukanović. To je veliko priznanje za reforme koje smo napravili da bi dostigli NATO standarde, smatra Đukanović. Po prvi put u novijoj istoriji pozivi upućen samo jednoj zemlji. Sve to nas obavezuje da nastavimo sa reformama kao i nastavljanjem jačanja podrške za članstvo, rekao je premijer. Đukanović je ocijenio da država ima i odličan intenzitet u procesu pristupanja Evropskoj uniji. Otvorili smo 22 poglavlja, ispunjena su i početna mjerila u 7 poglavlja, od kojih se većina smatra najzahtjevnijim. On je rekao da su DPS-u spremni da doprinesu rješenju za ozdravljenje političke scene i uspostavljanje povjerenja među partijama i u izborni proces. Dodao je da je DPS na radnoj grupi parlamentarnog dijaloga Pitao na čemu se temelji zahtjev za prelaznom vladom, Đukanović je ocijenio da Crna Gora nije u političkoj krizi i saopštio da zahtjev opozicije u formiranju prelazne vlade, koja bi pripremila izbore, doživljava kao politički reket, nerealno očekivanje i ultimatum aktualnoj vladi. U novije vrijeme dio opozicije se opredijelio i za, kako je rekao Đukanović, nasilne pokušaje za uzimanje državnih institucija otvoreno prizivajući spoljnu intervenciju koja bi osujetila crnogorsku suverenost i realizaciju ustavnih opredjeljenja, među kojima i članstvo u NATO, objasnije premijer. Đukanović vjeruje da su redovni parlamentarni izbori iduće godine odlična prilika da se u duhu dostignutih demokratskih tekovina formira legitimna i funkcionalna vlast koja će bez ostatka biti posvećena upravo interesima Crne Gore. Crnogorski premijer Milo Đukanović potvrdio je da se prije hapšanja sastao sa predsjednikom političkog savjeta DPS-a Svetozarom Marovićem. Ponovio je da visoko cijeni politički doprinos Marovića uspjesima Crne Gore na planu ekonomskog i demokratskog razvoja prethodnih godina, ali je saglasan da se ustavi pravila pravnog poredka moraju odnositi na sve i da nadležni državni organi imaju pravo da posumnjaju na zakonitost ponašanja svakog građanina Crne Gore. Prelazna vlada je uslov za rješenje teške političke krize u Crnoj Gori i nije nikakav politički trik opozicije, poručuje portparol Nove Srpske demokratije Jovan Vučurović. Najobičnije je političko blefiranje stav Mila Đukanovića o navodno velikim uspjehsima njegove vlade na bilo kojem planu, naročito na ekonomskom i takvim neistinama pokušava da predstavi da ovdje teče med i mlijeko, pa bi po njemu bilo prirodno da građani budu neopisivo srećni sa položajem u koji ih je on doveo, navaje Vučurović. On je posljednja ličnost koja može da govori o dosljednosti jer je ubjedljivo najveći politički prevrtljivac u Evropi, poznati politički kameleon, koji je od Josipa Broza, Slobodana Miloševića, Momira Bulatovića, Radovana Karadžića, Rata za mir, razgraničenja sa Hrvatskom, mržnje prema šahu zbog šahovnice, slanja dobrovoljaca u Bosnu, na srama način stigao do Veslija Klarka i Jensa Stoltenberga i ušao u red najvećih izdajnika u istoriji Crne Gore, smatra Vučurović. DF je politički ispravno postupio kada nije pristao da bude uvučeno u Krivokapićevo kolo prevare vezano za pregovore oko konstituisanja prelazne vlade koju je ponudio predsjednik parlamenta, smatra Vučurović. Ne učestvujući u radu Skupštine, DF je poslao jasnu poruku i domaćoj i međunarodnoj javnosti da ne želi da daje legitimitet trenutnoj parlamentarnoj većini koja je uspostavljena na krađi izbora, a koja bi željela da tu poziciju zloupotrijebi za krađu novih izbora. I tako u nedogled ocijenio je Vučurović. Rezultati za početog dialoga opredjeljivaće dalju političku dinamiku i poteze Demosa, poručili su iz te partije, navodeći da će o tim potezima odlučivati samostalno bez pritisaka sa strane. U toj partiji, kako su naveli, sa žaljenjem konstatuju nastavak neprimjerenih, neutemeljenih, javno neuljudnih napada iz Demokratskog fronta na Demos i dijelove nesporne opozicije. Iz Demosa su podsjetili da, su, da se sadašnji dialog uz prisustvo predstavnika Europske unije odvija nakon dva javno objavljena obećanja i inicijative DF-a da će na protestima smijeniti aktualnu vladu, ne razilazići se dok se to ne dogodi i da se sa protestnog skupa održanog 24. oktobra poziva Krivokapić na pregovore o formiranju prelazne vlade. Oba obećanja i inicijative za sada nisu i ostvarene, navodi se u saopštenju Demosa. Da Demokratska Crna Gora neće podržati eventualno skupštinsko glasanje za ulazak Crne Gore u NATO alijansu potvrdio je podpredsjednik te partije Momo Koprivica u intervju sa našom koleginicom Ljubicom Gojković, gostujući u emisiji Ogledalo. Demokratska Crna Gora se zalaže za referendum. Shodno tome, nećemo podržati inicijativu premijera da skupštinskim glasanjem odluči o tom pitanju. Ipak Koprivica nije ponudio odgovor na koji način će ova partija da se izbori za mogućnost referenduma. Komentarišući odnos te partije prema protestima Demokratskog fronta, on je rekao da protesti predstavljaju priliku za stranačka prepucavanja i da će samostalno nastupiti na izborima. Da li biste u slučaju da recimo Evropska unija odluči da podrži vaš predlog, da se stvore uslovi za smjenu Mila Đukanovića, da da, tako da kažem, zeleno svijetlo za to, iako je predstavnik Evropske unije već jasno poručio da oni nemaju interes da budu posrednici u tom procesu. Dakle, da li biste podržali ulazak Crne Gore u NATO ako to znači odlazak Mila Đukanovića? Ne. Mi ne tražimo podršku da. Zapada ili Istoka za rušenje Mila Đukanovića da bismo modifikovali svoj odnos prema pitanju no, odlučivanja sam o NATO. Na što će reći? Kontakata Aleksa Bečića Molim sa nas, što će reći? zapadnim ambasadom u ovom periodu. Režim u Crnoj Gori treba da bude smijenjen ne zbog podrške sa istoka ili sa zapada, mm -hmm. nego zbog volje građana zbog onoga što je radio u prošlosti, a radio je pljačkaške privatizacije, bezakonje, korupciju, širio nezaposlenost i ekonomsku bijedu. Nepravde na sve strane. Nije nama zapad, niti istok, metod za rušenje Đukanovića. Mi međunarodnu zajednicu cijenimo i međunarodna zajednica cijeni nas, za razliku od Đukanovića koji je bio u fazama i saradnje i sukoba. Prema tome, naše opredeljenje je da se referendum postulira kao pravedan i pošten način donošenja kolektivne odluke o članstvu Crne Gore u NATO, te prema tome demokrate u Skupštini neće glasati za ulazak Crne Gore u NATO. Zato što je to naše bazično opredeljenje, referendum, neposredna demokratija, da bude osnovni politički proces za donošenje odluke o mogućem članstvu u NATO Proslava 30 godina arhijerejske i 25 godina mitropolitske službe Mitropolita Crnogorsko-Primorskog Amfilohija biće organizovana naredna dva dana. U Hramu Hristovog Vaskrsenja u Podgorici Svečona Duhovna Akademija održat će se sjutra u 19. sati u kripti Sabornog hrama, dok će u subotu 26. decembra biti služena Sveta arhijerejska liturgija u 9. sati, također u Hramu Hristovog Vaskrsenja u Podgorici. Najveća obnova duhovnog života u Crnoj Gori je obnova povjerenja i svenarodni povratak svojoj vjeri. Simbol tog ugleda i povjerenja, izgradnja i promocija velelepnog hrama Hristovog Vaskrsenja koji je učinio Podgoricu znamenitim evropskim gradom. Rekao je akademik Zoran Lakić, narod brani svoju crkvu od novih nevolja koje su eskalirale promovisanjem takozvane Crnogorske pravoslavne crkve, prijetnjom da će biti uklonjena crkva na Rumiji i naročito nastojenjem da se donese novi zakon o vjerskim zajednicama po kome bi mnoga crkvena dobra prešlo u vlasništvo države. Akademik Lakić je podsjetio da je u sličnoj situaciji imovina Srpske pravoslavne crkve u svim novonastalim državama bivše Jugoslavije. Nove države su i slijepe i gluve na zahtjeve legitimnih crkvenih organa, da se makar ubrza postupak povraćaja uzurpirane crkvene imovine koja je od pamti vijeka vlasništvo Srpske pravoslavne crkve. Kada je riječ o Crne Gori, Lakić je podsjetio da je u vlasništvu Srpske pravoslavne crkve zemljište na kom je izgrađen stadion budućnosti u Podgorici, groblje Čepurci, njegoševa biljarda na Cetinju, kao i dvije trećine zemljišta na kojem je izgrađen Danilovgrad. Srpska pravoslavna crkva osudila je djelovanje raskolničke ukrajinske autokefalne crkve i pokušaje da otme hramove koji pripadaju Ukrajinskoj pravoslavnoj crkvi, koja je pod jurisdikcijom Moskovske patrijaršije, javila je rije novosti. Njegova svetost Patrijarh Srpski Irine je u pismu Ruskom Patrijarhu Kirilu i Mitropolitu Kijevskom i cijele Ukrajine Onofriju poručio da osuđuje nemoralno je djelovanje pristalica samoproglašene kijevske patrijaršije koji potvrđuju da ne pripadaju istinskom pravoslavlju, saopštila je Ruska pravoslavna crkva. Srpski patrijarhista kao da su raskolnici takozvane kijevske patrijaršije odavno odbacili pravoslavnu crkvu i da oni pripadaju pravoslavlju samo po imenu. Njihov prezir prema normama hrišćanskog morala, spremnost da mrze, lažu i prolivaju krv je živo svjedočanstvo tome, naveo je patrijarhirina i u pismu. Podsjetivši na nasilje prema sveštenstvu i parohijanima Uspenskog hrama u selu Ptičije u Rovenskoj oblasti, Patrijarh Irene je naveo da se pravoslavni Srbi mole za njih da im gospod podari snagu da hrabro prođu sva iskušenja. Patrijarh Srpski je istakao da uznimirenje vjernika u Srbiji izaziva nedavni pokušaj nepriznate ukrajinske autokefalne crkve da se otme Kijevsko-Pečarska i počerska lavra od ukrajinske pravoslavne crkve koja je pod Moskovskom patriaršijom. Ranije je Ukrajinska pravoslavna crkva saopštila da su predstavnici nepriznate Ukrajinske autokefalne crkve napali vjernike Uspenskog hrama, tražeći da im se hram preda. Odluka Ustavnog suda Kosova da nema smetnji za osnivanje zajednice srpskih opština. Korak je u dobrom pravcu, ali za Srbiju jedino je bitno ono što je dogovoreno u Briselu, izjavio je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin. Vlada Republike Srbije je pregovarala pod pokrovitestom Europske komisije. Ono što je ispregovarano u Briselu za nas je nepromenljivo. I nikakav ustavni sud, sud bilo koje drugi, kako god da ga nazovete, ili bilo koja druga politička ili, da kažemo, pravna volja, ne mogu da promene ono što je dogovoreno u Briselu. Ukoliko je Prištini bilo potrebno opravdanje da zbog svojih unutrašnje političkih razloga ima ovu odluku, odlično. Ali što se nas tiče, pregovori su završeni u Briselu. Zajednica Srpskih opština je suština brisarskog sporazuma i bez punog sprovođenja svega što je dogovorno kada je pitanje zajednice Srpskih opština, ne možemo očekivati da će stanje na Kosovo i Metohiju ikada biti bolje. Ovo je korak u dobrom pravcu, ali odmah da vam kažem, za nas je jedino bitno ono što je dogovoreno u Briselu. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić otvorio je u Novom Pazaru diagnostički centar i objekte novo sagrađene osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava kao i vrtić u naselju Dojeviće. Vučić je poručio da će se njegova vlada jednak odnositi prema svim građanima, bilo da su Srbi ili Bošnjaci. Premijer se osvrnuo i na oporavak srpske ekonomije i rekao da je zemlja iz recesije ušla u dinamičan rast. Hoću vama, dragi prijatelji, da kažem da smo zemlju polako, ali sigurno krenuli da izlačimo iz krize. Kada sam govorio pred vama poslednji put, kad mi je Besim napomenuo da je to bilo, kad je bio kralj Aleksandar pre toga 34. neposredno pred atentat, dakle, <laughs> hteo je Besim nešto da mi ih poruči. Šalim se Besime da ne bude da se nisam našalio. Ali su, ali je rekao, da se nada da će više koristi imati i Dojević i Pazar od tog dolaska. Ja mislim da jesu. Na današnji dan 1912. godine u Nišu je formirana vazduhoplovna komanda i aeroplanska eskadra, a Srbija se našla među 15 zemalja koje su u svom nauružanju imale vojnu avijaciju. Prilog koleginice Dijane Drobnjaka. Srpsko vojnova zuhoplovstvo formirano 24. decembra 1912. godine u Nišu brojalo je 12 aviona, dva balona i centralu za proizvodnju vodonika za balone. Informacije prikupljene izviđanjem neprijateljskih položaja u to vrijeme prenosili su i Golubovi pismonoše, pa je i Golubija pošta postala diova zuhoplovstva. Potreba za formiranjem aviacije rasla je kako su se Balkanske zemlje spremale za rat sa Turskom. Opremanje aviacije započelo je tokom aneksiju Krize 1909. godine kupovinom dva balona u Njemačkoj. Prvi obučani stručnjak za upravljanje njima bio je kapetan Kosta Miletić koji je nekoliko godina ranije završio školu u Petrogradu. U proljeći 1912. godine Kraljevina Srbija izdvojila je kredit od 30.000 dinara za avijaciju i poslala je šest pitomaca na školovanje u francuske pilotske škole. Prvi je obuku završio Mihajlo Petrović, koji je dobio diplomu Međunarodne letačke federacije i letačku značku sa brojem 979. Bio je među prvih hiljadu pilota na svijetu. Pred izbijanje prvog Balkanskog rata kupuju se i prvi avioni Blerio, Farman i Deperdisen. Angažovan ono je i nekoliko stranih pilota kao pomoć srpskim letačima koji nisu imali dovoljno iskustva vojni aerodrom nalazio se na trupalskom polju u blizini Niša Prvi borbeni let izveden je marta 1913. godine kada je vrhovna komanda poslala Primorski aeroplanski odred u Albaniju kao pomoć crnogorskoj vojsci. Pilot Mihajlo Petrović izviđao je turske položaje oko opkoljenog skadra. Tadašnji avioni bili su krhke konstrukcije od drveta i platna, slabih motora od 50 do 70 konjskih snaga i svaki nalet vjetra ili promjena temperature uticali su na let. Petroviću se pri povratku sa zadatka najvjerovatnije uslijed vremenskih prilika otkačio remen kojim je bio vezan ili je ispalo cijelo sjedište i on je ispao iz aviona i pao blizu letilišta. Padobrani nisu tada bili dio opreme pilota, pa je Petrović tragično okončao zadatak i postao jedan od prvih pilota stradalih tokom izvršavanja zadatka. Turske položaje tada su nadletali i poručnik Živojn Stanković i narednik Miodrak Tomić. Pored izviđanja, srpska avijatika je obavila i zadatke bombardovanja i tako postala peta zemlja u svijetu koja je upotrijebila avione u ratnim dejstvima. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da Srbi nikada neće odustati od obilježavanja datuma kada su postavljeni temelji Republike Srpske. Centralni događaj 9. januara biće svečana akademija koja će pod nazivom Zavijet slobodi u 13. sati biti održana u sportskoj dvorani Borik. Potom, potom će za sve zvanice biti organizovan svečani prijem u zgradi vlade Srpske. Svemu će prethoditi svet arhijereska liturgija i slavski obred u Sabornom hramu Hrista Spasitelja od 9 sati. Ustavni sud Bosne i Hercegovine utvrdio je 26. novembra da je član zakona o praznicima srpske koji govori o 9. januaru kao danu Republike neustavan te da Narodna skupština srpske u roku od šest mjeseci taj zakon mora da usaglasi sa ustavom Bosne i Hercegovine. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je ranije deklaraciju u kojoj se navodi da dan Republike neće biti ukinut čak i ako Ustavni sud Bosne i Hercegovine eventualno donese odluku kojom bi ovaj državni praznik proglasio neustavnim. Vijesti iz svijeta, Senka Radović. Najmanje šest ljudi je poginulo, a nekoliko desetina je povrijeđeno u olujama i tornadima koji su zahvatili istočni dio Sjedinjenih američkih država, sopštori su zvaničnici i napomenuli da se očekuje da će se broj žrtava povećati. Kako je navela Agencija za upravljanje varadnim stanjem u Misisipiju, najmanje 40 osoba je povrijeđeno širom zemlje. Međutim, kako navodi Nacionalna služba za vremensku prognozu, opasnost nije prošla, a još jači tornado prijeti oblastima u Tenesiju, Alabami, Kentucky, Kentakiju i Misisipiju. Kako je saopšteno, skoro 70 miliona ljudi živi u oblastima u kojima su oluje i snažni tornado najavljeni. Visoki britanski obavještajci informisali su njemačku kancelarku Angelu Merkel o prijetnji koju predstavlja islamska država, dok je ona sa njima podijelila informacije o predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu, nemirima u Ukrajini i situaciji na Krimu, prenosi londonski list Times. Do tajne razmjene informacija između kancelarke Merkel i šefova Britanskih službi i vladinog štaba za komunikacije došlo je u prisustu premijera Davida Camerona kada je ona posjetila Britaniju u oktobru, precizira Britanski list. Policija u Pekingu pojačala je bezbjednostne mjere u kvartu oko barova i šapingsetara popularnih međustrancima, dok su ambasade izdale upozorenje zbog mogućih napada. Ambasade Sjedinjenih američkih država, Britanije, Francuske i drugih zemalja navjale su da su dobili informacije o mogućim prijetnjama za zapadnjake u kvartu San Litun na sam dan ili oko katoličkog božića. Ambasade su pozvale svoje državljane da budu oprezni, a putevi koji vode ka dijelu gdje su ambasade su zatvoreni. Sirija je spremna da uzme učešće u mirovnim pregovorima u Ženevi u cilju okončanja brutalnog građanskog rata u toj zemlji, izjavio je sirijski ministar poslova Valid Mualem. Prošle nedelje je Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija dao jednoglasnu podršku planu za okončanje sukoba u Siriji koji podrazumijeva pozivanje pobunjanika i predstavnika režima za pregovarački sto. Uz ključnu podršku Sjedinjenih američkih država i Rusije taj plan ima za cilj uspostavljanje primjerja u Siriji možda u januaru kada bi i pregovori mogli da počnu, navode agencije. Zamjenik ruskog ministra spolnih poslova Mihail Bogdanov izjavio je da Moskva neće obustaviti svoje vazušne napade na položaj islamske države u Siriji nijako i kada se tamo proglasi primjerje. Očekuje se primjerje između strana sirijskog sukoba, ali to ne znači i kraj rata protiv islamske države i drugih terorističkih grupa, rekao je on agenciji Interfax. Rusija bi, dodao je Bogdanov, trebalo da iskoristi svaki prekidne prijateljstava da intenzivira svoje vazušne napade na militanti militantne aktiviste islamske države, navodi Associated Press. Sjedinjene američke države, Rusija i blisko zemlje zalažu se za političko rešenje sirijske krize koje bi za pregovarački sto dovelo sirijsku opoziciju i predstavnike sirijskog vladajućeg režima. Promocija knjige Kosovo majko autora Novice Đurića održana je u knjižari Matice Srpske u Podgorici. Novice Đurić u knjizi ne naglašava sjaj simbola i pojedinosti kosovskog svijeta i zavijeta. Njegov doživljaj Kosova je lirski, prije svega zato što se ostvario naporedo i prepleteno sa doživljaj majke. Pjesnik tuži za majkom, tako majka ponovo postaje pjesnička zadužbina. Tamo je bila koleginica Snežana Minić. Svoj izraz Kosova i kosovskog svijeta Novica Đurić pronalazi u ličnom doživljaju. Njegov doživljaj Kosova je lirski, prije svega zato što se ostvaruje naporedno i prepleteno sa doživljajem majke. Novica Đurić svojom pjasničkom knjigom Kosovo majko pridružuje se ovom impozantnom spisku srpskih pjasnika i njihove poezije inspirisane vječnom i sudbonosnom temom Kosova i Metohije. Osim Kosova, u naslovu knjige čitamo još jednu svetu riječ, majka. To dvojstvo, taj dubinski odnos između Kosova i majke, artikulisan je kao vapaj za onim najsvetijim i najdražim koji od nas otrže ovo zemaljska sila ili neumitna smrti. Pesnik ne dijeli ova dva bola. Stoga se često ne može razabrati da li davori za kosom ili za majkom. Iščitavanjem cijele knjige dolazimo do razrešenja. Pesnički subjekt istovremeno i nerazdvojno i nerazdelno oplakuje oboje. Ispod viteškog oreola Kosova čuje se glas tužbalice, još jedne majke Jugovića, majke i sin, u dva glasa koje poezija upliče u vijenac, tuže sprem Kosova. Pjesnik tuži za majkom, tako majka ponovo postaje pjesnička zadužbina. Dešani su pismo naše zlatno Simonidin, vez i kruna. Vidiš li majko kud da idem I šta bih ti donio osim krsta dečanskog? Znaš, majko, to je Bože Sazvežđe, Dečani, gračanica najviška, sveti arhangeli, banjska, Božja riznica, bećka, patrijašina, sve naše mučenice, Isusove zadužbine i naše pokajnice. Tamo su sve naše tužbalice, nevjeste, patnje i praštanja, nevjere i izdajstva. Tamo su sve naše rane, čemeri i melemi. Šta da joj kažem još? Prađed moj tamo je, djed moj tamo je, otac moj tamo je, deca su naša tamo, tamo krv naša tamo je. Šta da joj kažem Bože? Ove godine Novica Đurić dobitnik je odličja Zlatno pero Rusije, Saveza pisaca Rusije, počasnog ordena Heroja Rada i laureat medalje Car Riba, koju dodjeljuje Međunarodni kulturni centar i izdavačka kuća Krasnojarsko vaskrsenje za zasluge u oblasti zbližavanja kultura, umjetnosti i novinarskog stvaralaštva naroda Rusije i Zapadnog Balkana. Pamti sine, da tvoja djeca pamte da su sestre naše u dovice kosovske suze lile zorama ojkajući projale dane crne gavrane da su crnu za bratskim glavama skidale prvim plačem novorođenčeta gdje goj da se rodi glas je prvo stigao na Kosovo polje. Hvala. Vrijeme s jutra pretežno sunčano, u sjevernim predijelima u jutarnjim satima pokotljenama magla koja će se ponegdje zadržati tokom većeg dijela dana, vjetar slab promjenljivog smjera u popodnevnim satima i tokom noći mjestimi ću umjeren do pojačan sjeveroistočni Jutarnja temperatura od minus 5 do 7, najviše dnevna od 2 do 16 stepenji. podgorica pretežno sunčano, u popodnevnim satima i tokom noći povremeno umjeren sjeveroistočni vjetar, jutarnja temperatura oko 1, najviše dnevna 15 stepenji. Poštovani gledalci, pratili ste novosti Srpske radio i televizije. Hvala vam na pažnji.